Izložba je rezultat rada entuzijasta iz udruženja Jadovno 1941, a njeni autori su Predrag Lozo, Dragoslav Ilić i dr. Dušan Bastašić, koji je i otvorio ovu izložbu, kojom je istina o prvom likvidacionom centru NDH na području Ličkog polja, Gospića, Velebita i ostrva Pag, poslije višedecenijskog ćutanja ponovo ugledala svjetlost dana. Upravo funkcija i glavni cilj ove izložbene postavke je bio da se jedan gotovo nepoznat, ne zaboravljen, nego nepoznat dio naše stradalničke srpske istorije objelodani ne samo našoj javnosti, domaćoj javnosti, nego i inostranoj javnici, prije svega zato što smatramo da je to naša obaveza, naš odgovoran odnos prema našim precima, a isto tako da je to značajan korak u funkciji prevencije genocida. Sistematski pogrom Srba na ovom području je, smatra dr. Bastašić, dio osmišljene i planske politike NDH za rješavanje srpskog pitanja, o čemu, kaže Bastašić, govori i dvotomna studija srpskog istoričara Đura Zatezala iz Karlovca. U ovom prvom likvidacionom centru Nezavisne države Hrvatske, koji se prostirao na području Like, Podvelebitskog Podgorja i ostrva Paga, ovih 7 sabirnih logora i 32 registrovane kraške jame, kao i u plavetnilu Paških vrata Jadranskog mora, za 132 dana ubijeno je 38.000 Srba, oko 2.000 Jevreja, jedan broj antifašista i ideoloških protivnika te države. Režim ustaške NDH, prema Bastašićevim riječima, nije štedio ni pravoslavne sveštenike. Samo 132 dana ubijena su 73 sveštenoslужitelja Srpske pravoslavne crkve. Dakle, od onog broja koji je ubijen tokom rata 41-45, u prva 132 dana, svaki treći je ubijen u ovom kompleksu logora. Među njima je bio i mitropolit Sarajevski Petar Zimonjić i vladika Gornjokarlovački Sava Trlajić, danas naši svetitelji. Učesnicima izložbe Moje Jadovno obratio se i Zoran Radonjić, direktor muzeja Kozare, ističući konstataciju da je to i moralna i ljudska obaveza prema našim precima i potomcima onih koji su stradali u kompleksu logora Gospić, Jadovno, Pag, među kojima je bio i 31 Prijedorčanin. Izložba Moje Jadovno bit će otvorena do 15. septembra, a osim u Prijedoru već je viđena i u inostranstvu i više gradova Srbije i Republike Srpske.